U okviru podrške Evropske unije razvoju lokalnih opština, danas je predstavljen program EU-PRO koji bi trebalo da doprinese unapređenju konkurentnosti u 99 lokalnih samouprava, među kojima je i Novi Pazar, a projekti koji će biti podržani biraju se putem javnih poziva prema unapred određenim kriterijumima. Predstavljanju programa prisustvovao je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Promocija programa koji podrazumeva podršku preduzetnicima, malim i srednjim preduzećima u nabavci opreme i unapređenju usluga, te unapređenje specijalizovanih usluga za mala i srednja preduzeća, prisustvovao je i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Za realizaciju takvog programa izdvojeno je 25 miliona evra, koje su opredelile Evropska unija i vlada Srbije i sprovodit će se 3 godine. Ključna reč danas jeste razvoj i politika održivog, ravnomernog regionalnog razvoja, istakla je na predstavljanju ministar za evropske integracije Jadranka Joksimović. Ona je kazala da se pričalo o tome u prošlosti, ali da nije mnogo toga urađeno, te da treba menjati i zakonski okvir i zakon o regionalnom razvoju, te istakla potrebu donošenja krovne strategije regionalnog razvoja uz, kako je kazala, pomoć lokalnih samouprava. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sam Fabrici, kazao je da je ovaj projekat koncentrisan na regione gde je pomoć trenutno najpotrebnija, te da se kroz njega bave raznim oblastima, između kojih su i obrazovanje, poslovna klima i socijalna kohezija. On je preporučio lokalnim samoupravama da se što više angažuju u okviru ovih projekata, jer će on omogućiti da i firme sarađuju bolje sa vlastima na lokalu. Istakao je da Evropska unija smatra da su mala i srednja preduzeća suština savremene privrede i dodao da se, pored pomoći poslovnom svetu, razmatra i socijalna i druge komponente. The European Union is the first trading partner and investor in Serbia. Evropska unija je prvi trgovinski partner Srbije. Ako pogledate u prethodne 3 godine, izvoz iz Srbije je utrostručen. Trgovinska razmena je 64%, a 78% stranih investicija dolazi iz EU. Almost tripled in 8 years. Fabrici je istakao da je u proteklih 10 godina Evropska unija izdvojila 3 milijarde evra bespovratne pomoći Srbiji. Govoreći o procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji, Fabrici je kazao da taj proces traje već 4 godine, te da veruje da će ova godina biti ključna za Srbiju za pristupanje, što je, kako je kazao, potvrđeno strategijom Evropske komisije 2025, kao i prošlonedeljnim samitom u Sofiji.